Svjedoci smo da su zimske temperature svake godine sve niže. Najveći problem uposlenim u centralnom grijanju u prošloj godini bili su nelegalno spojeni zagrijači sanitarne vode na instalaciju centralnog grijanja, koji su u većini slučajeva uzrokovali neispravnost rada toplinskih podstanica. U nekoliko navrata građani su upozoravani da zagrijači mogu uzrokovati kontaminaciju pitke vode u slučaju miješanja vode iz instalacije centralnog grijanja i vodovodnog sistema. Naime, voda iz instalacije centralnog grijanja je hemijski pripremljena voda koja sadrži hemijske tvari koje nikako ne bi smjele dospjeti u sistem komunalne vode. Osim ovih, većih problema nije bilo. Grijna sezona u Tuzli je prošla bez većih kvarova i intervencija zahvaljujući ranijem remontu. Tako će i ove godine ljetni period uposlenici centralnog grijanja DD Tuzla iskoristiti kako bi poboljšali kvalitet daljinskog grijanja u onim dijelovima grada gdje se u prethodnoj sezoni pokazalo kao neophodnim. Obzirom da je puno problema iza mojih leđa taj dionica, puno imali problema u nekim prethodnim godinama, od Mosta Pasarale do Cipelića. Mi smo s ove godine odlučili da izvedemo novu sekciju na magistralnom relovodu, to je ova komara ovdje koju ste vi upravo snimili i koja bi trebalo da posluži u narednom nekom periodu jer lakše otklanjamo probleme. Za otklanjanje problema i izvođenja radova na ovoj dionici vrelovodne mreže potrebna su posebna odobrenja jer je riječ o magistralnom putu koji nije u vlasništvu grada Tuzla. Obzirom na sve nedostatke koje ima ova dionica, jedan od njih svakako je odvodnja koja nije adekvatno riješena, ove godine uposlenici centralnog grijanja su prinuđeni ugraditi zaporne organe na ovoj komori. U toku je intenzivna ugradnja regulacione opreme u toplinskim postanicama i balansiranje kompletnog sistema i rekonstrukcija toplinskih postanica. Aktivnosti ovog ljeta su na održavanju također mreže, međutim trenutno zbog problema sa javnim nabavkama nismo u mogućnosti da radimo u 100% kapaciteta. Zakon o javnim nabavkama koji je izašao prije 2 godine onemogućio je uposlenike centralnog grijanja da radi sve poslove, no to bi se trebalo u narednom periodu i promijeniti, tvrdi Karahmetović. U 2015. godini zvanično je završena toplifikacija urbanog dijela Tuzle. Kvalitet života stanovnika mjesne zajednice Kreka od 2015. godine zasigurno je na zavidnom nivou, a kako je već u nekoliko navrata spomenuto iz gradske uprave i nadležne službe, cilj je i u ovoj godini što više stambenih objekata spojiti na sistem daljinskog grijanja.